Organizacija ratnih vojnih invalida Sinovi Bosne i Lukavac je povodom 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u prostorijama Centra za kulturu organizovala prijem za porodice umrlih ratnih vojnih invalida. Pored porodica prijemu su prisustvovali Fahrudin Skopljak, ministar za pitanje boraca TK, i Edin Hamzić, pomoćnik općinskog načelnika za boračka pitanja. Na prijemu je istaknuto teško stanje u kojem se ova kategorija ljudi nalazi, ali i činjenica da je organizacija ratnih vojnih invalida Lukavac jedna od rijetkih koja vodi brigu o porodicama umrlih invalida rata. Danas sam evo ulozi umjesto majke koja je bolesna pa nije mogla doći. Ja bih se zahvalio udruženju ratnih vojnih invalida, jedno od možda rijetkih udruženja ovdje na području općine Lukavac koji ovako brine se o suprugama umrlih ratnih vojnih invalida na ovakav jedan možda skroman način, ali skroman je i budžet i sve ono, ali ipak jedan lijep način da dakle, obilježavamo ovaj današnji dan. Zahvalio bih se svim onim kojima radi trenutno dakle u udruženje ratnih vojnih invalida i mislim da dobar posao odrađa, ali mislim da nije samo problem udruženja ratnih vojnih invalida, mislim da se sve opštinske strukture i kantonalne trebaju uključiti u problem kada su u pitanju supruge, sigurno one su sada ostale same, puno je djece koje je ostalo dakle iza tih umrlih ratnih vojnih invalida, nezbrinute djece kada je u pitanju posao. Imamo dosta ovdje tako djece koji su završili srednju školu, dosta djece koji su završili fakultet, pa sigurno to je njihov gorući problem i upravo kada su ovakvi sastanci koji su priličavaju svaki godine 3. decembra i kada se iznose ti problemi, gotovo prvi problem je uvijek dakle ta nezaposlenost, pa mislim da bi preko udruženja ratnih vojnih invalida, preko njih dakle i opština i druge strukture mogle se uključiti da nekako zbrinu tu djecu. Sigurno je suprugama sada puno teže kada nema njihovih muževa da se bore sa tom problematikom koja je, tako reći, goruća. Evo 20 godina od proteka rata i sami ratni vojni invalidi imaju sve manje i razumijevanja i poštovanja u ovom društvu i ovo su rijetke prilike kad se neko sjeti porodica umrlih invalida. Evo kako ste i sami rekli, mi smo u ovoj godini uradili jako puno dobrih projekata. Prije 2 dana smo još unaprijedili, da tako kažem, zdravstvenu zaštitu za ratne vojne invalide. Skupština je usvojila odluku o proširenom obimu prava zdravstvene zaštite za branioce i članove njihovih porodica i u narednoj godini svakako ćemo nastaviti sve ove projekte da realizujemo. Prije svega naša obaveza je da pratimo zakon o dopunskim pravima i sva ona prava koja zakon omogućava ovim ljudima mi ćemo omogućiti korištenje. Tokom prijema organizacija ratnih vojnih invalida Sinovi Bosne i Lukavac uručila i priznanje ministru za pitanje boraca TK Fahrudinu Skopljaku, kao i predstavnicima kompanije BHB Cable i Bau Clark koji su pomogli rad organizacije, kao i zapošljavanju članova njihovih porodica, čime je došlo do poboljšanja socijalne slike ovih ljudi. Nakon prijema delegacija se uputila na centralno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima 92. i 95. gdje su polaganjem cvijeća i učenjem fatihe odali počast onima koji su dali svoje živote u odbrani integriteta i teritorijalnog suvereniteta Bosne i Hercegovine.